Ugovor vrijedan više od milion maraka podrazumijeva izgradnju glavnog fekalnog kanalizacionog kolektora dužine 2600 metara koji će spriječiti ulazak otpada u korito rijeke Miljacke, a konačno rješenje će biti prečistač. Projektom je predviđena i izgradnja vodovodnog dijela mreže Koran Luke i sanacija vodovoda Vrelo Prača. Rok za završetak radova je godinu dana od dana uvođenja u posao i mi ćemo iskoristiti ovo vrijeme kada vremenske prilike ne dozvoljavaju da još jednom detaljno pregledamo projektnu dokumentaciju, vidimo stanje na terenu, izvršimo pripremne radove i uđemo, da kažem, od vas proljeća otprilike dogovor april-maj, čim se stvore uslov da se uđe u radove i otprilike 12 mjeseci rok završetka, s tim što imamo obećanje da će ti radovi biti sigurno završen do nove godine. Mi ćemo da angažujemo negdje oko 30 do 40 zaposlenih, znači, tako da jednostavno planiramo da završimo ovo prije jeseni. Opština Pale jedna je od 26 lokalnih zajednica u Srpskoj koje učestvuju u ovom projektu već 5 godina. Uspješno smo završili prvu komponentu koja je bila negdje oko 1.300.000 konvertibilnih maraka. Ova druga komponenta zajedno sa određenom opremom koju smo već prethodno nabavili komunalnom preduzeću čini ukupne investicije u posljednje 3 godine u vrijednosti od 3 miliona konvertibilnih maraka za vodovodnu i kanalizacionu infrastrukturu na području opštine Pale, što zaista mislimo da je velika i značajna investicija prije svega za stanovnike ovog područja. Projekat Vodovod i kanalizacija Republike Srpske realizuje se kreditnim sredstvima Evropske investicione banke.